Dom zdravlja dr. Draga Ljočić je od 15. decembra 2017. godine uključen u projekat Ministarstva zdravlja elektronski recept. E-recept omogućava lekaru da pacijentima koji boluju od hroničnih bolesti u toku jedne posete prepišu potrebnu terapiju za period do najduže 6 mjeseci. Pacijent dobija jedan papirni recept sa kojim odlazi u apoteku po sopstvenom izboru gdje mu farmaceut izdaje lekove za taj mjesec i zadržava recept. Pacijent u narednim mjesecima po svoje lekove odlazi u bilo koju apoteku bez prethodnog javljanja izabranom lekaru. Pacijenti kojima se u toku perioda za koji su lekovi prepisani pogorša zdravstveno stanje mogu da se jave svom izabranom lekaru na pregled. Elektronski recept ima svoj rok važenja, a to je 7 dana pre i 7 dana posle datuma za koji je ispisan, što znači da pacijenta u apoteci čeka njegova terapija u ovom periodu ukoliko se radi o hroničnoj obnovljivoj terapiji. Iz Doma zdravlja mole pacijente da poštuju ovaj rok jer je uočeno da je to jedan od najčešćih razloga zašto pacijenti ne mogu da podignu svoje lekove i onda su primorani da ponovo idu kod izabranog lekara, navodi se u saopštenju Doma zdravlja Šabac.